U centru Paraćina 1. januara 2014. godine nastupit će poznate grupe na koncertu iza čije organizacije stoji Paraćinska turistička organizacija. Turistička organizacija opštine Paraćin 1. januara 2014. godine sa početkom u 21:30 organizuje novogodišnji koncert u centru grada. Pred grupe novogodišnjeg koncerta bit će paraćinska grupa Alias i Oliver Katić. Oliver Katić je već nastupao u Paraćinu kao i grupa Alias i to u okviru prve polufinalne večeri akustičarskog festivala Unfest, a naša grupa Alias je pre par dana nastupala i u finalu tog festivala. Glavna grupa na našem koncertu za novu godinu bit će poznata grupa Zana. Sa druge strane, ovo je lepa prilika za sve one naše građane koji ne mogu sebi da priušte odlazak na neko od proslava novogodišnjih, bilo da je to za baš doček nove godine, bilo da je to repriza 1. januara, eto, moći će 1. januara uveče u centru grada u našem Paraćinu da imaju, eto, kažemo, besplatan provod. Direktor turističke organizacije kaže da je deo novca za organizaciju ove manifestacije dobijen iz budžeta Republike, odnosno resornog ministarstva. Ovaj novogodišnji koncert je deo projekta za koji smo mi konkurisali kod Ministarstva finansija i privrede sektora za turizam i dobili dobri novac. Taj projekat je obuhvatao sve naše aktivnosti počev od krstovarskih svečanosti pa do ovog novogodišnjeg koncerta. Tako da eto, uspjeli smo da i jedan deo našeg programa finansiramo iz budžeta Republike Srbije, ne samo iz lokalnog budžeta. Važno je za sve građane čija su vozila parkirana na platou gdje će biti postavljena bina, to jest gdje će koncert biti održan, da na vreme sklone svoje automobile. I o tome ih turistička već od pre par dana obaveštava. Zamolio bih ovom prilikom sve naše građane koji parkiraju svoje automobile na parkingu kod takozvane Noletove kafane, da oslobode parking od 30. decembra od 7 časova ujutru zbog montiranja bine za ovaj novogodišnji koncert. Naime, zbog već postavljenog klizališta nije moguće da koncert održimo na mesto koje je uobičajeno za takve prilike, već moramo da radimo na alternativnoj lokaciji, odnosno na istoj lokaciji gde je postavljena bina kada je u Paraćinu gostovao i Željko Joksimović. Već od danas, od petka, 27. decembra, pa i u subotu i u nedelju, u više navrata će naši saradnici na svim automobilima koji su već parkirani na tom prostoru postavljati naše flajere za novogodišnji koncert i jedno ljubazno obaveštenje koje molimo sve građane da svoje automobile uklone sa tog parkinga do navedenog datuma do 7 časova ujutru, kako bi bina mogla nesmetano da bude montirana. Za kontrolu poštovanja rešenja Odeljenja za urbanizam biće nadležna saobraćajna policija. Po odobrenju Odeljenja za urbanizam, parking je zvanično zatvoren od ponedeljka 30. decembra od 7 časova. Biće postavljene barijere koje će se uklanjati samo da bi neko vozilo izašlo sa parkinga, ali nijedno vozilo neće moći više novo ući na parking počev od ponedeljka 30. decembra od 7 časova. A imat ćemo i asistenciju policije gde će njihovi ljudi biti tu sa nama i omogućiti da nesmetano ispraznimo parking i da ne dozvolimo parkiranje novih vozila na tom prostoru. Oni su nadležni za sprovođenje, da kažem, eto, te odluke i odnosno tog rešenja Odeljenja za urbanizam o zatvaranju parkinga i za uzeće javne površine za montiranje bine za ovaj novogodišnji koncert koji se održava 1. januara uveče. Koncert će trajati od 9:30 do 9:30 posle ponoći, a neće izostati ni atrakcija Novogodišnji vatromet.